svijetu ne bi bilo lako. Sada Misimović šutira. I odbranio je to Mboli. Rajs Mboli, golman ruske krilije Sovjetov. Poznaje on svakako Misimovića iz ruske premijer lige. Istina, ovo je išlo po... Evo prilike sada, Džeko, šansa je to, odmah šutira. Evo, gledamo još jednom, to iz drugog ugla. Mogao je možda Džeko povući. I sada Miroslav Stevanović centrira. Evo Džeke koji dolazi do lopte. Džeko, sjajno, evo prilike, Džeko! Slabo je opet šutirao, nakon što se elegantno riješio svog čuvara. Imaće odbrana Alžira puno problema sa Džekom i Biševićem. Ovdje zaista naivan ispao Belkalem, ali udarac nije bio dobar, kao i kod onog pokušaja loba. Hadž nije više član reprezentacije. Ubačena lopta, gol za Alžir, ali ofsajd je. Vidjelo se to, čini mi se, odmah. Skočili su domaći navijači, loptu u mrežu poslao Belkalem. Ovdje su sada naši vješto napravili ofsajd zamku. Timović, Misimović šutira pored gola. Sada je to sjevnulo pored stative, dosta sreće za Alžirce. U 40. minuti nova šansa za izabranike Safete Sušića. Opet dobro centrira. Evo šanse sada, brani Mboli, pa onda Pjanić, Pjanić, nema gola. Sada opet sreća na strani alžirske reprezentacije. Pjanić iz dva pokušaja, prvi put izblokiran po očajnom travnjaku koji ovu utakmicu sve više čini onom vaterpolo utakmicom, a ne nogometnom. 0-0, iako je naša selekcija bila puno bolja, imala nekoliko izglednih prilika da se... Dobra zamisao Šafaija Begović u posljednjem trenutku. Asmir Begović, kako je samo prošla ta lopta, i dalje je napad za Alžir. Da prekršaj je napravio Sudani. Evo još jednom one situacije pred golom Begovića, kada je golman Stouka u posljednjem trenutku intervenisao. Slobodan udarac izveo Šafaji, pardon. Igrač sa brojem 20, Lasen. Stadion, evo sada prilike za domaće. Kadir šutira, ali dobro je. Nije tu bilo opasnosti za Begovića, iako dobra pozicija za nogometaša Valenciana. Dakle, Alžirci po uzoru, eto, na pozicija može i tekako dobro šutirati lijevom nogom. Ipak Pjanić, Pjanić, bomba, prilika je tu. Stevanović nije mogao do lopte, uspio je nekako zaustaviti udarac Pjanića. Mboli, kakav udarac, lopta se uopće i ne okreće u zraku dok putuje prema golu. Sa 3-2, ovdje slobodan udarac za Alžir. Begović hvata loptu. 0. Dalje Stevanović, evo prilike za šut. Stevanović brani Mboli. Ponovo je skinuo to golman alžirske reprezentacije. Sjajan potez igrača Novosadske Vojvodine. Udarca Miroslava Stevanovića, kada je krajnjim naporom Mboli. Pogledajte samo kako je maštovito tu prošao pored tri igrača i onda odlično šutirao. Evo prilike sada, Stevanović, šansa je to, udarac, gol!
1-0, Muamer Svraka! 1-0, Svraka donosi pobjedu našoj reprezentaciji. Nogometa željezničara se ubacio nakon asistencije Stevanovića. Lijepo je sve uradio Stevanović i proigrao Svraku, a ovaj igrač tima Zgrbavice najvjerovatnije donosi pobjedu našem timu i poraz Vahidu Halilhodžiću, kojeg smo vidjeli na klupi. Zaslužili smo zaista trijumf u Alžiru i eto, u posljednjim trenucima utakmice dolazimo do pobjede. Sjetite se samo prošlosti i nekih utakmica kada smo znali gubiti nakon što smo bili bolji i primali golove u finišu, a evo sada se sve okreće na mlin naše reprezentacije. Jednostavno bolji dani dolaze za naš nacionalni tim i to je dobro, to obećava za nastavak kvalifikacije.